أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru nebesa i zemlje, na blagodati postojanja poslije koje nema veće blagodati od blagodati upute. Salavat i selam Rasulullahu, njegovoj časnoj porodici, plemenitim uzoritim ashabima, našim dobrim i čestitim precima koji ljubomorno svoju vjeru djelom svojim čuvaše i ostaviše nama u amanet, da dijelima svojim svakodnevno svjedočimo vjeru svoju, da je ljubomorno čuvamo i da je prenosimo na generacije poslije nas. Cijenjena omladino, braćo i sestre u vjeri, dok sam hodio prema Tabačkom mesdžidu malo kroz Šaršiju, non stop mi se po glavi vrtila jedna stvar, da je uzvišeni Allah taj koji ovaj dunjalu, kako Resulullah reče, daje i onima koje voli i onima koje ne voli. Ali uputu hidajet uzvišeni Allah daje samo onima na koje je prosio svoju ljubav. I onda mi je konstantno u glavi vrtilo se koliko smo mi nekad u nekim halovima i stanjima gospodaru nebesa i zemlje nezahvalni. Da ti ništa od blagodati nije dao dovoljno što ti je dao uputu. Dovoljno što ti je dao hidajet i dovoljno je što ti je dao da znaš kud će tvoje noge koračati. Jer zamislite koliko u ovom momentu su ljudi u nekim drugim halovima i stanjima, a tebe i mene i gospodar nebesa i zemlje je počastio da budemo na najodabranijem mjestu na dunjaluku njemu. Da budemo u njegovoj kući. I da se on u ovim trenucima s nama u društvu koje je bolje od našeg ponosi. U društvu meleka svojih koji opet čine dovu za nas, a njihove se dove kod Allaha neće ubiti. Svo otprilike večerašnje ovo predavanje ili ovaj ders je protkan i ništa se ne dešava slučajno. Ovo što je proučeno od Kur'ana je otprilike završnica onoga što ja večeras hoću s vama da podijelim. Vi znate da smo mi u danima o kojima se u predajama kazuje da su bolji od bilo kojih drugih dana. I vi znate tek kakvi fadileti dolaze u ovim danima, evo, koji su pred nama. Vi znate da su ovo dani u kojima uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u svakom trenutku našeg života daje nam priliku da sebe promijenimo. Kroz različite ibadete, kroz različite obrede, sve s ciljem da se njemu približimo i da njegovo zadovoljstvo steknemo. Ali isto tako ovi dani koji su pred nama su prilika da svako sa sobom porazgovara, što bi u nas kazali, popije sam sa sobom kahu, i obeća sebi, ali prije svega gospodaru nebesa i zemlje, da će i poslije ovih dana nastojati svakog trenutka života svoga činiti ono s čime će Allah zadovoljan biti. I da će u svakom trenutku života svoga sebi pitanje postaviti, da li bi ja ili ti volio da me gospodar nebesa i zemlje u tom nekom halu i stanju u kome se nalazimo uzme sebi. I da li bi volili da u tom halu i stanju sretnemo gospodara nebesa i zemlje. Pred nama su dani hadža. Dani u kojima su, evo, neki od nas počašćeni da budu blizu Bejtullaha i da budu blizu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Hadž je peta islamska dužnost koja objedinjuje sve prethodne dužnosti. Za namaz čovjeku je potrebna snaga, kako fizička, tako i duhovna. Za post, isto tako. Za zekat, potrebna je ova materijalna snaga. U hadžu je sve to objedinjeno. Ko što za namaz insanu treba snaga razuma, snaga tijela, tako isto i za hadž, ista ta snaga je potrebna. Ko što insanu treba za post snaga duha i tijela, isto tako mu i za hađ treba. Ko što insanu za zekijat treba materijalna snaga, isto mu tako i za hađ treba ta materijalna snaga. U hađu objedinjeni su svi ibadeti. I jedino putovanje koje je Allah Đelešanuhu objavio i naredio, jeste putovanje na hađ. I na hađ se ide radi Allaha. I zato su ovi hađski dani nama koji nismo na hađu,
prilika da svakog trenutka preispitamo svoje nijete. Da preispitamo svoje namjere. Zbog čega ili zbog koga mi nešto radimo? Ovi dani koji su pred nama najbolja su prilika da sebi damo odgovor na ta pitanja. Radi Allaha na hač se ide. Radi Allaha dobro se čini. Radi njegova zadovoljstva, čast i dostojanstvo čovjeka se čuva. Ne ide se na hač da bi te ljudi zvali hađijom. Niti se dobro čini da bi se o tebi pričalo kako si ti dobar insan. E zato, dok budemo u danima Kurban Bajrama svoje kurbane, svoju žrtvu radi Allaha prinosili, neka uvijek nam na umu bude da preispitujemo svoj nijet i svoju namjeru. Zbog čega to mi nešto radimo? I kad se desi u nama da proradi ono što bi se kazalo insansko, pa da kažeš sebi ja ovo radim zbog tamo nekoga, pogledaj u svoje srce, obori pogled i pogledaj u svoje srce i kaži: Gospodaru, oprosti mi, daj mi snage da budem svjestan da isključivo sve što radim, radim radi tebe i radi tvoga zadovoljstva. U ovim danima, u danima hađa, isto tako kako hađije imaju obavezu da čuvaju i svoje oči, i svoje uši, i svoje noge, i svoje ruke, i svoje jezike, na isti način je nama obaveza da čuvajući svoje ruke, čuvajući svoje noge, čuvajući svoje uši, čuvajući svoje jezike, budemo gospodara nebesa i zemlje svjesni. Jer najbolja opskrba koju je hadžija sa sobom mogao ponijeti, a čitav život naš je jedno putovanje, najbolja opskrba na tom putovanju je وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ حَيْرَ زَادِ تَقْوَى, svijest o Allahu Đalešanu. Na način da iako ti Allaha ne vidiš, On je onaj koji tebe u svakom halu i stanju vidi. I zato poslanik obećava i kaže: ko obavi hađ bez učinjenog grijeha, vraća se kući šta? Ko na dan kada je ga majka rodila. Možeš li ti u ovim danima zaraditi taj, tu da reču, možeš li zaraditi tu nagradu? Ako sebi u obavezu dadneš da ćeš apsolutno svakog trenutka života nastojati Boga drago biti svjestan. Šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hodajući oko Bejtullaha sa jednom grupom ashaba? Kaže: o Kjabo, kako si lijepa, kako si veličanstvena, kako si divna. Ali šta? Dostojanstvo i čast vjernika veličanstveniji su i veći od tebe. Ko što hađija hodajući oko Kjabe nastoji čuvati svoj jezik, vjernik i taj hađija isti koji se vrati sa hađa ima obavezu u svakom halu i stanju da čuva svoj jezik. Jer čast i dostojanstvo onoga do tebe, vjernika, mu'mina, muslimana, poslanik kaže, veće je i od Kjabe i od Bejtullaha. U ovim danima koji su pred nama, hađije će, mi ćemo pratiti hađije, pa će hađije, kako kaže se, svakodnevno, u svakom trenutku, boraveći kod Bejtullaha, izgovarati telbiju, odazivati se gospodaru nebesa i zemlje. Ali isto tako, ovi dani u kojima ćemo, evo već od prekustra sa tekbir i tešrikom, krenuti i mi zikr činiti gospodara nebesa i zemlje koji nisu na hađu, obaveza su nama da i poslije njih ustrajimo u zikru. Da jezike svoje zaposlimo zikrom, jer samo ćemo tako sačuvati sve ono od ibadeta što smo činili i sve ono od dobra što činimo. Ko što je voda potrebna ribi, insanu, vjerniku je zikr isto tako potrebno. Kazuje se u predajama da je jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: oni koji se Allaha budu sjećali u svojim udobnim posteljama, ući će u sami vrh dženneta, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Sa Allahove desne strane će oni biti, a nisu ni šehidi, niti su poslanici.
lica će im biti svjetla od nura. Drugi će, kaže, zavidjeti njima na njihovoj dređi. I onda je neko od prisutnih upitao, o Allaho poslaniće, ko su ti ljudi? Kaže Boži poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, to su oni koji su jezike svoje zikrom uposlili i okupljaju se radi zikra. Svako naše sjelo može biti radi zikra. Ne samo halka, već i ono sjelo u kući. Ako spomeniš Allaha i njegovog poslanika, znaje da si u zikru. Znaje da si u sjećanju gospodara nebesa i zemlje. Ako kahu popiješ s nekim pa spomeniš Allaha, znaje da si u zikru na gospodara nebesa i zemlje. Jer u ovim danima, dok hađije telbijom se odazivaju na poziv svome gospodaru, tebi i meni valja čuti ajet u kome uzvišeni Allah Đelešanu kaže فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُ اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. A kada se završi obredi hađa, vi i dalje, kaže Allah Đelešanu, spominjite Allaha kao što spominjete vaše pretke i još više ga spominjite. Još više ga spominjite. Nemoguće, šta smiruje srce? A nema danas u različitim smohalovima i stanjima u kojima su srca nam zaokupirana brigama, tugom i tako dalje. Šta smiruje srce? Ela bi dikri la i tatma inul klub. Zikr je taj koji srce smiruje. Ne može onaj jezik koji gospodara veliča i ne može onaj insan koji jezikom svojim Allaha veliča biti u halu da mu je srce nemirno. Njegovo srce je smirano. Iskušenja će biti. Iskušenja su tu da nas gospodar testira ko će na najbolji način postupati prema njemu. Naše majke su hranu nam u kući pravile, što je bilo više bereketa nekad nego što ga danas ima. Zato što ćete rijetko, a pitajte vaše majke, pitajte vaše nene, rijetko ćete kad čuti da je neka naša nena ili neka naša majka bez abdesta, bez ajetul kursije, bez kulu valla felek nas pravila hranu svojim ukućama. Kada su pitali majku jednog velikana ovdje u Bosni, znaš li majko šta je razlogom pa on postade ovako učevan čovjek, kazuje se o njemu, nadaleko se o njemu zna. Kaže ona, tako mi Allaha, nikad ga nisam zadojila da prije toga nisam uzela abdest. Nemoguće je da Allaha zikro spominješ, a da ti srce bude u teškom halu i stanju. Nemoguće. I zato ovi dani, dok budemo učili tekvire, dok budemo hađije slušali kako se telbijom odazivaju gospodaru, neka naš emanet bude zavjet Allahu i poslaniku da će u svakom halu i stanju la ilaha illallah, subhanallah, elhamdulillah, biti na našim jezicima. Estagfirullah, biti na našim jezicima. Sve dok toga ima, ovo srce će mirno biti. I ovo srce niko neće moći pokolebati. Pred nama je dan Arefata. Nema dana, kako se u predajama kaže, u kojim Allah više robova svojih od dva, tri džehennemsko slobodi kod dana Arefata. Hadžije će na Arefatu biti. Zikr gospodara činiti. Dove učiti za sebe i za one za koje trebaju da uče, za svoju braću i svoje sestre. I kaže da gospodar na najbliže nebo u tom danu siđe i kaže melekima naredi da obavijeste hađije. Idite kući. Oprostio sam vam vaše grijehe, makar ih bilo poput morske pjene. Ali sam oprostio grijehe onima za koje ste vi činili dovu. Nas Allah nije počastio ove godine da budemo na Arefatu. Ali imamo mogućnost Allahu da se približimo i da zaslužimo oprost od grijeha. Tako što ćemo dan Arefata iskoristiti da postimo. Jer kaže Resulullah, ko bude postio dan Arefata, bit će mu oprošteni grijesi prijetodni naredne godine. Naravno, ovdje se misli na manje grijehe u svim predajama gdje god se ovo spominje. Ovih dana, dok hađije gledamo, ima nešto što nas treba konstantno da drži budnima. A to je ona hađska odjeća koju će već sutra na večer hađe obući. To su ihrami. Dva bijela čaršafa.
s kojima ćemo završiti svoje fizičko putovanje. Kako ćemo Allaha u njima sresti do nas? Ako budemo, evo kako je proučeno u ovim kuranskim ajetima, od onih koji svoje namaze budu čuvali, ako budemo od onih koji se ne bavi tuđim mahanama, ako budemo od onih koji povjerene zadatke budu ispunjavali onako kako to najbolje znaju i umiju, a ne prepuštajući to, kažeš, ne mogu ja to, nek neko to drugi. To je tvoj zadatak. To je tvoj emanet. I ti se bavi svojim emanetom. Šta će i kako će onaj tamo? On ima svoj emanet. Ti budi od onih koji svoje emanet ispunjavaju onako kako će Allah i njegov poslanik biti zadovoljan. Sjetite se onoga ashaba na Bedru, kada mu je poslanik dao emanet da bude jedan od trojice onih u borbi, na samom početku borbe, na dvoboj, kad su izašli, kad se on vraća i kaže, ranjen, preselit će. Ne pita on vode, lijek, nego kaže, Božji poslaniće, jesam ja svoj emanet ispunio. Svako od nas ima svoj emanet. Tvoj emanet je da se školuješ. Da ono što si izabrao da radiš, da to najbolje radiš. Zato što si musliman. I zato što moraš prvenstveno Allahu odgovor dati na sve. Ako budemo od onih koji jezike svoje uposlimo zikrom, a ne ogovaranjem jedni drugi, onda će kraj ovog fizičkog putovanja u ihrama za nas biti, ako boda, inšallah, pobjeda. Onda će kabur, kad kabur bude naš stan, naše mjesto stanovanja, a čefin bude naša odjeća, pobjeda biti, ako boda, na našoj strani. Ovi dani su najbolja prilika da započnemo novi životni krug. I vidite kako nas gospodar u toku godine časti. Daje nam Ramazan. Daje nam Bajram Ramazanski. Nemalo posle toga daje nam uzvišeni gospodar Kurban Bajram. Pa nemalo posle toga, evo, Muharremski dan će doći. Časti nas Allah i svaki put iznova nam daje priliku, evo vam, robovi moji, da se promijenite. Da spoznate da bez svijesti o meni nema uspjeha. Nema uspjeha. I zato vas molim da evo u ovim danima, već sutra zapostimo, ispostimo dan Arefata, da u ovim danima kad budemo svoje kurbane radi Allaha žrtvovali, i to radimo isključivo radi Allaha, da nam bude na umu da je to prilika koju nam Allah daje da se promijeni. Jer kako kaže poslanik, sa prvom kapljicom krvi vaših kurbana Allah vas čisti od grijeha. Iskoristimo ove dane. U ovim danima, opet ponavljam, u ovim danima, ako ima neko, s nekim narušene međuljudske odnose, popravljajte to, zato što poslanik kaže, lijepa si, veličanstvena si, ali čast i dostojanstvo vjernika veličanstveniji su od tebe. A baš u oči Kurban Bajrama, u ovim danima, poslanik alejhi selam održa svoj oprosni govor u kome kaza, čast i dostojanstvo vjernika su sveti. Na Arefatu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom posljednjem govoru poruku čitavom ummetu kaza. Molim Allaha dželešanu da nas pomogne da ove trenutke iskoristimo i da budemo od onih koji će uspjeh vidjeti kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Prije nego što, evo, pređemo na večerašnji hadis, ja ću zamoliti da sa jednom fatijom sjetimo imama Buhari i svih čestitih od uleme i svih čestitih dobrih Allahovih robova. Ridaj lillahi fatiha. Prenosi se od Abdullah ibn Abbas radijallahu an da je kazao, vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam je sa skupinom ashaba pošao na pijacu Ukaz, a šeitanima je već bila stavljena zaprega da slušaju vijesti s neba. Na njih su spuštene plamteće kugle. Vratili su se svome narodu, a on ih upitaše, šta vam je? Stavljena je zaprega između nas i vijesti s neba, a i na nas su upućene plamteće kugle, odgovoriše oni, a ovi drugi kazaše.
Ta zaprega je stavljena zbog nečega važnog što će se desiti. Obiđite istok i zapad kako biste saznali zbog čega je stavljena ta zapreka. Pošli su prema Tihami do vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, koji je u dolini sa svojim drugovima imamio sabah, a namjeravao je ići na pijacu ukaz. Dugo su slušali Kur'an, a onda rekoše: tako nam Allaha, zbog ovoga je stavljena zapreka između nas i vijesti s neba. Pošto se vratiše svome narodu, rekoše: o narode naš, slušali smo Kur'an koji izaziva divljenje, koji upućuje na pravi put. Povjerovali smo u njega i više nikoga gospodaru našem nećemo ravnim smatrati. Tim povodom je Allah objavio svome vjerovjesniku: reci Muhammede, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo. Objavljen mu je razgovor džina. Naime, ovdje se radi o tome da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednoj prilici zadesio se sa svojim ashabima i jedna grupa džina je prišla slušajući Kur'an. I poruka ovog hadisa, barem, hvala Allahu dželešanuhu, evo vaše generacije su poprilično toga svjesne. Međutim, ima nekih momenata u kojima se svima nama to desi. Nekad se toliko prema Kur'anu ponašamo nepravedno. Ne doživljavajući ga uopće na način da je to ono što je uzvišeni Allah s nebesa spustio nama. Da je to govor gospodara nebesa i zemlje. I da nije bitno koje ga sad uči. Je li to najbolji karija na dunjaluku ili je malo slabiji? Bitno je da kroz usta tvoja i moja ide ono što je Allahov govor. I toga trebamo biti svjesni. Kad bilo kojeg direktora, kad bilo kojeg profesora, učitelja, slušaš u školi, na nastavi, na fakultetu, na poslu, radiš to na najdostojanstveniji način. A kada je u pitanju Allahova knjiga, tu mi malo šaram. Pa može se malo i progovoriti, može se malo uzeti poruka, otipkati i tako dalje i tako. Posebno, sve više i više u zadnje vrijeme ja svjedočim tome. Barem evo kod mene u džami. Klanjanje tehijetul mesdžida je šta? Klanjanje tehijetul mesdžida je šta? Sunnet, je li tako? A slušanje Kur'ana je šta? Šta? Tako je. Obaveza. Ako Kur'an uči imam, tvoje da sjedeš i da slušaš Kur'an. Nema klanjanja. Imate čak uleme koja smatra ona tri vremena kada je zabranjeno mekru pokuđeno klanjati. Kad sunce izlazi i zalazi, kada je na sredini neba, imate uleme koja dodaje i kaže četvrtu stvar kada se Kur'an uči. Zašto? Zato što je gospodar kazao, a kada se Kur'an uči, vi šutite i slušajte da bi vam se šta ukazala? Allahova milost. Allahova milost. I neka ovo bude poruka tog hadisa. Tehijetul mesjid, može to biti onaj sunnet koji klanjamo, koji ćemo ustati pa klanjati kasno. Može taj sunnet biti ispočas prema džami. Ali slušanje Kur'ana je ono što je tvoja i moja obaveza. Uči li, je li to najbolji svjetski, opet kažem, ili malo slabi, ili loši, to je Allahov govor. I on izlazi iz usta tog učača. Tvoja i moja obaveza je da ga sluša. Nekada je, barem tako kažu, meni je moja majka to prenijela i kazala, nekada je bio adet kada bi se, kaže, mlada udala u kuću i došla prije nego, bio je takozvani ničah. To ovi stariji znaju dobro. Prije nego što bi se izašlo pred kadiju da se obavi čin šerijatskog vjenčanja, kaže, mlada bi se uvela u usobu i čita bi se Kur'an prilistao pred njezinim očima. Ona bi gledala u Kur'an. Zašto? Pa i gledanje u Kur'an je sevap. I slušanje Kur'ana je sevap. I svaki proučeni harf je sevap. I zato, ako su džini, evo, sa ovakvim divljenjem, Kur'an slušali, šta bi onda mi trebali ummet kom je objavljen Kur'an? Kako bi se onda mi tek trebali ponašati? Molim Allah dželešanu da nas pomogne, zaštiti i sačuva svako zla i vilaja. Amin. Euzu billahi mineš-şeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas semiul alim. Tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا وانت خير الرازقين. لا اله الا انت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم يا محول الحول والاحوال حول حال المسلمين الى احسن الحال. وقل ربي زدني علما وفهما برحمتك يا ارحم الراحمين. ربي اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة